Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم ما بعد. Mi smo došli do koga ajeta? 187. Prošli put smo počeli, govorili smo nešto o tom ajetu, pa ćemo večeras nastaviti, a ne bih rekao da ćemo završiti u narednom predavanju. Pošto ovaj ajet dug je, ima u sebi dosta propisa, a mi nismo ograničeni vremenski, posebno nešto je tako da moramo u određenom terminu nešto ispoštovati i završiti, pa ćemo ići onako kako je autor spominjao i navoditi, znači, osnovno što je vezano za ovaj ajet, a dodat ćemo svakako ono što autor nije spominjao, vjerovatno iz razloga da ne bi ovaj odudio suviše. Mi smo došli do riječi uzvišenog Allaha za ođel, فَلْآنَ بَاشِرُهُنْ, i sada se sastajte s njima, sa ženama. Ovo je ovdje, u ovom ajetu je simbolika za intimni odnos. I u Kur'anu i u sunnetu se ne spominje to direktno, nego se spominje često nekakvom simbolikom radi etike i edeba koji su zastupljeni u kuransko-hadijskim tekstovima. Sada se sastajte s njima, jer vam je sada dozvoljeno ono što vam je prethodno bilo šta? Zabranjeno. Ovaj ovdje dio ajeta je objavljen povodom događaja Omera, radijallahu ta'ala. Povodom događaja Omera, a nije povodom događaja Kajsa ibn Sirme. Ko je Kajs ibn Sirma? Svi kad čuli za njega. Spomenuli smo ga na prošlom predavanju. Omer je imao intimni odnos sa ženom u vremenu u kome nije trebalo to da se desi. A Kajs ibn Sirma je bio čovjek koji je radio na poljoprivrednom dobru, radio u svome palmoviku, pa je radio cijeli dan, pa je naveče došao, pitao ženu imaš li hrane, kaže nemam, ali ću ti potražiti. Pa je otišla tražiti hranu, pa kada je donijela, on je već zaspao i nema više jela, pa to je. Pa kaže, teško ti se. I sutra je radio do podne i on je svijestio se. Ovdje kaže uzvišeni Allah, فَلْآنَ بَاشِرُهُنَّ, i sada vam se dozvoli da se sastaje sa ženama, da imate intimni kontakt. Je li taj problem bio vezan za Omera ili je za Kajsa? Za Omera. Za Omera. Kajs je po pitanju hrane. Kajs je, znači, ono što se veže za Kajsa, radijallahu ta'ala anhu, jeste pitanje konzumiranje hrane. Pa je ovo ovdje, znači, vezano za Omera radijallahu ta'ala anhu, i zato je ajet počeo ovim. فَلْآنَ بَاشِرُهُنَّ وَبْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ, i žudite za onim što vam je Allah odredio, što vam je propisao. U vezi s ovim ajetom kažu Ibn Abbas i Hakem ibn Ujejna i Ikreme i Hasan i Sudi, i Rebije Bahak i drugi, Ibn Abi Hatim al-Razi navodi u svome tefsiru 14 učenjaka iz Selefa, što ashaba, što tabina, da su protefsirili ovaj ajet i vi sada žudite za onim što vam je Allah odredio, kažu to je dijete. Kažu šta to je? Dijete. Zašto se kazao da je dijete? No, to je prije toga spominje se, ili tako? Spominje se intimno, znači logično je da bude, jer to je povezano. Znači značenja su povezana.
Pa kaže, to je ovaj, to je dijete. A dok je došlo na rivajet od Ibn Abbas, rekao, to je Kur'an. Ma keteb Allahu leko, što vam je Allah propisao. Može se i tako razumjeti, shvatiti ili protivsiriti. Jel? Kažu, to je Kur'an. A postoji mišljenje među učenjacima, prenosi se od Ibn Abbasa i od Muaz ibn Džebela, da se to odnosi na Lejletul Kadr. Žudite, tražite to što vam je Allah propisao, propisao vam je noć kadra, pa nastojite da, ovaj, jer su ajeti vezani za šta? Za post. Tako, za namazan, za post. A u Ramazanu je, znači, Lejletul Kadr. I kad se spominje post, uglavnom se spominje tako Lejletul Kadr i obrnuto. Pa, i to mišljenje, znači, nije isključeno. Međutim, većina selefa kažu da se ovdje odnosi na potomstvo. Sada to odnosi na potomstvo. Neki učenjaci kažu ne. Ovo se ovdje odnosi na korištenje olakšica. Na korištenje olakšica. Jel Allah je vama propisao šta? Propise i propisao mi je olakšice. Jel tako? Kako Allah voli da koristiš, da izdržavaš njegove obaveze, tako voli da koristiš njegove olakšice. A ovdje se, ovdje je riječ o čemu? O olakšici. Ima li taj tefsir svoje mjesto? Svakako. Znači, to je, to je ovaj, to je tefsir koji je odabrao Ibn Atije, Lendalusi. I kaže, to je tefsir Katade, i kažu da, da bi to, da je taj tefsir lijep da bi mogao proći. A neki učenjaci kažu, i žudite za onim što vam je Allah propisao, kaže, to su robinje i to su supruge, se ženite. U svakom slučaju, postoji, postoji čak učenje o tebi u i slijedite ono što vam je Allah propisao. Međutim, ovaj, poznato je li tako u kirajetima, da je to u obtegu. U okulu o šrebu. I jedite i pijte. Jedite i pijte. U okulu o šrebu. Je li ovo naredba? Jedite i pijte. Je li to, je li to imperativni oblik? Jeste. Znači, vađib ti je da jedeš. Kad ti neko bude prigovorio što puno jedeš, kaže, boj se Allah. I citiraš mu ajet u okulu o šrebu. On će te kazati da vola tu srifu. Nemojte preterivati. Ovdje je došla u naredbeni oblik. Naredbeni oblik za sobom povlači šta? Obavezu. Kad dođe nešto naredbeno, to je nakon toga je obaveza. Ovo je odgovor. Dobro, a kako bi, kad bi neko rekao dobro redu, neko vamo dokaže ovim ajetom da je jesti i piti obaveza. Kako bi ste dokazali to, da to nije obaveza u tom vaktu i da čovjek nije dužan da jede i da pije, osim ako ima potrebu? Naredbeni oblic često navode. Poslanik kaže, zabranio sam vam posjećivanje kaburova, kaže, posjećujte ih. Ela fezuruha. Fa innaha tuzakirukum al-akhirah. Oni vas posjećuju na ahiret, kaburovi. Znači, posjećivanje kaburova je vađib. Vi se kazati, ma nije vađib. Tačno, nije vađib. A neko ti dokaže hadisom da je vađib. Naravno, riječi učenjaka se i tekstovi šerijatski se moraju razumijevati shodno pravilima koja su postavili učenjaci, koja su izvukli iz tih tekstova, a nikako shodno, onako s poljašnjem značenji, odmah ideš, je li tako, na prvu kako si razumio, tako je to. Kada u šerijetu dođe naredba nakon zabrane, ta naredba nije više kategoričkog karaktera. Ako me budete slušali, razumijet ćete. Pažljivo. Ovo je jako bitno. Razumijevanje šerijetskih dokaza, to je menheđ. Kad se kaže menheđ, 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 kog si menheđa, znači kako razumijevaš vjeru. Razumijevaš li vjeru kako ti razum naloži ili razumijevaš vjeru onako kako si to razumijeva na najbolje generacije. To je menheđ. A ovo se tiče menheđa i to od, od najbitnijih pitanja menheđa.
A to je razumijevanje šerijatskih dokaza, naredbi i zabrana. Da ne bi nekome rekao, radiš nešto što je naređeno u Kur'anu, ti to ne radiš ili radiš suprotno tome ili si to ostavio i tako dalje, pa si griješan. Kada dođe naredba nakon zabrane, ta naredba nije više, ovdje je došlo jedite i pijte. A šta je toga bilo sa hranom i pićem? Zabranjeno. Kad je rekao poslanik, posjećujte kaburove, šta je bilo prije toga? Zabrana. Kuntu nehejtu kuman zijaretil kubur, ja sam bio zabranio da posjećujte. Posjećujte ih. Nakon zabrane je došla šta? Naredba. Nakon zabrane je došla naredba. Uzvišeni Allah kad zabranjuje muhrimu da lovi dok je u ihramima, potom naređuje lov. Festadu, naredbeni oblik. Ali je prije te naredbe bila šta? Zabrana dok su u ihramima. I kad čovjek skine ihrame, kaže, neko sluša je živio, evo ti, Allahov kitab, bismillah, i otvori ti odmah. On sura Al-Maide i kaže, pogledaj, kaže, naredba da loviš. Strelu u ruke i u goru. Ako imaš dozvolu, možeš i pušku ponijeti, a za strelu ti ne treba šta? Dozvola. Lovi, evo, naredba u Kur'anu. Kažemo, to je naredba koja je došla nakon čega? Nakon zabrane. Dobro, šta je s tom naredbom koja dođe nakon zabrane? Rat među učenjacima. Je li to sada sunnet? Jedni kažu to je sunnet. A drugi kažu ne. Propis se vraća na ono što je bilo prije zabrane. Je li u redu? Evo ovdje konkretno hrana i piće. Šta je bila prije zabrane hrana i piće? Muba, dozvoljeno. Pa se vraća na to. I zato naredba u šerijatu može biti ja muba, ja sunnet, ja vađib. A zabrana ne može biti nego haram i mekruh. Ne može dođe zabrana u šerijatu i kaže što je muba. To ne može biti. Ali naredba može šta biti? Muba. Pa je bitno kada dođe naredba, da naredba povlači zabranu. To je generalno pravilo. Ali znači, ono ima svoje izuzetke, ima svoje pravila i ne možeš tek tako dok je došla naredba, kažeš vađib, to je završeno, ko ne učini, griješan i ne. Dobro, mi smo izišli van teme. Uokulu ošrebu. Jedite i pijte. Ovo je vezano za Kajsa ibn Sirmu. Jer je on šta? Nije jeo u vremenu kada je trebao da jede, pa je nakon toga mu bilo zabranjeno da jede. Ali je u ajetu uzvišeni Allah zađu počeo sa intimnim kontaktom zato što je ono ciljano ovdje u ajetu. Je li ciljano ili nije ciljano? Kako ajet počinje? Uhilla lekum lejlete sijam arrafesu ila nisaikum. Dozvoljavam se, znači, da prilazi tvoj žen... Znači, govori se o tome. Jer je to bio problem osnovni, pa se o tome priča, pa je nakon toga spomenuto, ha, obtegu maketeba Allahu leku, vakulu vašrebu hata je tebe jena leku. Je li tako? Pa je to, znači, taj poredak došao onako kako je, znači, kako nalaže kontekst ajeta, odnosno događaj, koji, sled događaj koji je bio, znači, izbog koga su došli ovi ili ovaj ajet. Hatta je tebejene lekum el hajtul ebjedu min el hajtul esvodi min el feđru. Dok ne budete mogli razlikovati crnu nit od bijele niti, zore. Dobro, dok ne budete mogli, znači ja jedem i pijem i kad budem mogao razlikovati, ja vidim tu razliku, jedem i pijem do tog vakta. Dobro, ako jedem u vaktu kada postoji razlika, jesam ušao zabranjeno, što je dozvoljeno? Zabranjeno. Postoji razlika u zabranjeno. Što mislite? Ja jedem i pojavila se zora. Dozvoljeno. Ne smije, braćo, čovjek ući u zoru s jelom i pićem. To je zabranjeno. Smiješ jest dotle. Dok se pojavi, prekida se.
Ne smije se, znači, posle toga više jesti. Iako islamski učenjaci se razilaze, do kog vakta se može jesti i piti. Znači, ujutro da se hur. Pa većina učenjaka kažu dok se ne počne pojavljivati vodoravno svjetlo na horizontu. To stavi imama, 4 pravne škole. Vodoravno svjetlo, znači na horizontu se mora početi pojavljivati. A u tom slučaju je koje ide lijevo i desno. Od mjesta gdje izlazi šta? Sunce. Tog mjesta, znači ide lijevo i desno, ide vodoravno svjetlo. I u vezi s tim se navode predaje i to je ono što je poznato kod islamskih učenjaka. Došlo u hadisu kod muslima od Semur ibn Džunduba radijallahu anhu da je poslanik on rekao, sallallahu alaihi sallame, nemojte, kaže, da vas u vremenu iftara da vas obmane svjetlo Bilalov ezan i svjetlo koje pada kao snop svjetlosti prema horizontu. Sve dok se, kaže, ne pojavi vodoravno svjetlo. Jer to svjetlo koje pada prema horizontu, to je lažna zora. Ona nastupa prije prave zore, negdje je uočljivija, negdje je manje uočljiva, ali u osnovu ona nije, posle te zore nastupa tama. Pojavi se svjetlo i misliš gotovo zora, a u stvari ta nestane, znači tama biva i onda nakon toga ponovo biva, nastupa tek onda nakon toga prava zora. Došlo u hadisu Ibn Mesauda radijallahu ta'ala, koga bilježi muslim u svome sahihu, da je poslanik sa rekao, zora je, ili kaže, nije zora kada se ovako desi, pa je sakupio prste i ukrenuo i prema zemlji ovako spustio. To je kada pada šta? Snop svjetlosti s neba, znači prema horizontu. Nije tako zora. Nego kaže, zora je ovako, pa je stavio jedan, kaže prst na drugi i pokazao ovako. Znači nije kada je snop, nego kada je vodoravna, znači svjetlost, koja se pojavljuje na strani gdje treba izaći sunce, lijevo i desno. Od mjesta izlaska sunca. Jer sunce kako izlazi, naravno ta tačka gdje sunce izlazi, ona je najosjetljenija, je li tako, prilikom izlaska sunca. I onda se ona kako izlazi sunce, tako se ona polako širi, jeli, lijevo i desno. I zabilježi imam Darekutni, kaže autor, zabilježi imam Darekutni od Abdurrahmana ibn Abbasa, kaže, do mene je doprlo da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao, imaju dvije zore. Ima jedna koja je poput Zenebu Sirhan, poput vučijeg repa. Sirhan je vuk. A neki učenjaci kažu, lingvističar, da je to lav. Poput repa, misle se. Iako je poznat kod učenjaka 4 pravne škole da je to vuk. To je ono što je poznato. Da je poput vučijeg repa. Misli se da pada snop poput repa. Kaže, i ta zora ništa ne zabranjuje dok se ne pojavi vodoravno svjetlo. U njemu je dozvoljeno klanjati, a zabranjeno je jesti i piti. I ova je predaja Mursel, kako kaže imam Darekutni, kako kaže El Bejheqi, da je Mursel. Zašto je Mursel? Kako? Dobro. Šta smo, kako vi znate da je ova sad ovdje predala? Kako će zaključiti da je Mursel? Zar nismo kazali, da nije autor ovdje rekao, prenosi Abdurrahman ibn Abbas, kaže, do mene je doprlo. Jesmo rekli da je čuo, nego do mene je doprlo. Znači, dokar je da doprlo, znači u lancu, znači nije direktno čuo. Iako ashab može reći da je poslanik rekao, iako nije to čuo. Jel u redu? To je drugo. Ali ovdje prenosi Abdurrahman ibn Abbas, iako je poznato da je ovo u rivajetu kod Darekutnija, ovo prenosi ovaj rivajet Muhammed ibn Abdurrahman ibn Seuban. Nije Abdurrahman ibn Abbas, kako je spomenuo autor.
niko Dare Kutnija, niko Debu Daudom Mursela hadisima, niko Imam Al-Bejhekija. Svugdje ovo prenosi Muhammed ibn Abdurrahman ibn Seuban. Pa ne znamo dakle da li je ovo štamparska greška ili kako, uglavnom u ome rivajetu je došlo ovaj, a i on je isto tabin, pa je rivajet Mursel u svakom slučaju. Samo je stvar koga sada, šta? Koga prenosi. Neki učinjaci kažu dozvoljeno je jesti, piti dok se ne vidi zora po putevima. Znači, voziš auto i ne treba i svjetlo otprilike. A već se zora, već to je već dobro. Da bi zora vidjela se na putu, da je to negdje kad ti ideš napolje, da je nastupila zora, to je, i to je ovaj znatno kasnije nego ono što se pojavi gdje? Na horizontu. Dobro kasnije. To znači prođe dobar vremenski period da bi se to vidjelo na putu da je nastupila zora, da čovjek otvori oči, ne gleda nigdje na horizont, da kaže gotovo, zora je nastupila. To je znači jedan period koji je već prošao nakon zore. I to se prenosi od Omara radijallahu anhu, od Huzejfe, od Ibn Abasa, od Talka ibn Alija, Ata, Ameša, Sulejmana i drugi. Spominje se kao njihova jeli, mišljenja. Kažu da čovjek treba, znači kada se primijeti to na putevima, zora kada se primijeti na putevima. Dok kaže Mesruk, kaže oni nisu, misli prethodnici njegovi, ili tako da sahaba, poznijih nisu, kaže, gledali zoru kao što vi gledate. Kaže, oni su gledali zoru kad napuni kuće. Kad u kući sjediš i primetiš da je zora, znači to se dobro razdavno, je li tako? E onda tek, šta? Prekidaš sjelom i pićem. Ima rivajet kod Nesaje od Asima, od Zira, da je Huzejfe, radijallahu ta'ala, rekao, upitali su, kaže, kada ste vi sehurili s poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme? Kaže, bio je dan, ali samo sunce nije bilo izišlo. Bio je dan, ali sunce nije bilo šta? Izišlo. Pa vidimo, znači da nije to tek tako, je nastupila zora, uči jezan, tako. Jedemo do pred izlazak čega? Sunce. Naravno, to su mišljenja. Mišljenjima nema kraja. I svako od učenjaka je nastoji, vidjet ćemo, doćemo do ovoga. Imalo mišljenje ikakvo utemeljenje. Ha. Međutim, mišljenja se uvijek vraćaju, znači, na argumente, na dokaze. Ovaj ovdje rivajet od Huzejfe, a šejh Albani kaže za njega da je dobar. A kaže, možda mi mu se moglo i prigovoriti. A ispravno je da je ovaj rivajet slab. Zato što se kosi sa spoljašnjim značenjem Kur'ana i kosi se sa hadisom Ajše. A hadis Ajše, kada se kaže hadis Ajše, u ovome slučaju misli se na hadis jedite i pijte, nemojte da vas zavara. Kaže, u stvari hadis kaže, Bilal uči ezan po noći, pa nemojte da zavara njegov ezan. Jedite i pijte dok ne čujete ezan Ibn Mektuma. On je učio kad mu kažu Aspaha, zora je nastupila. Tad on onda uči ezan. Znači, prvo dok nastupi zora, učio ezan. I uzvišeni Allah kaže, jedite i pijte dok ne budete mogli razlikovati crnu nit od bijele niti od zore. A zora ne nastupa, nije zora izlaskom sunca, nego zora biva, jeli, prije, zora biva prije toga. Imam Nesaja, kad je spomenuo ovaj rivajet, on spominje u svome sunenu kako velikom, tako i malom, skraćenom, ili mučteba, spominje različite rivajete da pojasni razliku u senedima, u lancima prenosilaca. Pa je spomenuo ovaj rivajet isto u više formi. I ovaj rivajet prenosi Asim od Zira od Huzejfe. Asim, to je Ibn Behdara, Ibn Ebi Neđud, poznati Karija. On je što se tiče Kirajeta bio plafon. A što se tiče hadisa,
ima grešaka u hadisima koje prenosi. Pa da Asim ibn Neđud izdrži sam, on je umro 128. hidžreske godine, da on sam izdrži ovaj rivajet koji se kosi s poljašnosti Kur'ana, pa kada bi rekli jasnom Kur'anu ne bismo pogriješili, i hadisu Ajše koji je kod Buhari i kod Muslima, i da on to sam iznese, to je problematično. I zato šejh Albani kada je rekao hadis je hasen, a kaže moglo bi se prigovoriti, to je precizna ocjena od šejha. Nije to te tako kazao. On je rekao hadis je po spoljašnosti, ovaj je bio ovaj ravija, on je imao nekakvu srednju ocjenu ili nešto ispod toga, možda bi mogli rivajeti proći pod razno, ali s tim da se ne kose sa nečim što je šta ispravnije od tih, i zato je rekao moglo bi mu se prigovoriti. Pa ispravno da ovaj rivaj daif. Da nam neko došao, evo poslanik Huzejfe kaže, mi smo, samo još sunce nije izišlo, a sve drugo je bilo. A ne bi, znači, mogao proći ovaj rivajt koji je došao od Asima ibn Abi Neđuda, od Zira ibn Hubejša, od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu. Neki učenjaci kažu da je ovdje u stvari riječ o njegovi, kada je on to rekao, da je tu riječ o hiperboli, da je tu preuveličavanje, hoće kazati, mi smo jeli do zadnjeg vremena. Međutim, da se kaže do zadnjeg vremena, eto samo sunce što nije izišlo, to preuveličavanje bi bilo problematično. U svakom slučaju, jede se i pije se do zore, kako kaže apsolutna većina učenjaka. I to su argumenti i razilaženja po tom pitanju, ona mogu biti kao razilaženja, međutim, definitivno ono što je utemeljeno u Kur'anu i sunnetom jeste da se jede i pije do zore. Dobro. Učenjaci koji su rekli da se to može do izlaska sunca. Šta je njih navelo da kažu da se može jesti do izlaska sunca? Ja kažem, to je mišljenje slabo. Navelo je to što je post vezan za dan. A kada dan nastupa? Izlaskom sunca ili nastupom zore? Mi smo o tome pričali u 106. predavanju. Ne znam kada je to bilo, možda imali godina ili možda malo manje. Sjećate da smo pričali kada nastupa zora. Pa čovjek koji kaže svojoj supruzi, dok osvane, raspuštena si. Dok bude sutrašnji dan, razvedena si. I zora svanula. Je li razvedena? Veže se za propis. Kada nastupa dan? I spomenuli smo, ako se sjećate, primjer, radnik radi, čovjek koji kaže mu radit ćeš od početka do kraja dana. Evo ti firma, evo ti ključevi, i on ode u Australiju. I ostavi ovaj radi 3 godine, vodi firmu od početka dana. Ovaj mišljenja da je početak dana izlaskom sunca. A ovaj mišljenja da je šta? Nastupom zore. Koji je u pravu? Tome smo davno pričali i kazali smo da je najjače mišljenje da dan počinje nastupom čega? Zore. Dobro. Došlo je u tefsiru poslanika, sa osvijem, da je rekao, kada su ashabi mjerili to crnu i bijelu nit, da je rekao, kaže, to je tama noći od svjetlosti zore. Pa je to presudno. Znači, presudno je kako je poslanik, sa osvijem, protefsirio šta ovaj ajet. I zato pogrešno je, kad čovjek pita, postavlja pitanje, kaže, dobro, a ima li drugo mišljenje? Ima još 5 drugih. Sad ćemo ti iznijeti, ti sebo da beriš što ti paše. Idi živ bio. Ako hoćeš pitati, da kažeš, imaju li jači argumenti koji govore suprotno tome? Ako već moraš upitati, nemoj piti, ima li drugo mišljenje? Mišljenja ima puno. I ti ćeš sad odabrati nešto tamo najslabije, ali baš ti to godi, to ti treba. Nego kaži, ima li jači argumenta da govori suprotno tome? To bi već moglo proći. Jer tad ne tražiš šta? Olakšice koje su neosnovane. Jer dosta puta olakšice bi biti neosnovane. A ako je argument jači i govori suprotno tome, onda ću kazati to je osnovana olakšica, nije problem.
pa je poslanik sa osanem protefsirio, znači značenje ovoga ajeta. I došlo u hadisu Ajše i u hadisu Hafse, radijallahu ta'ala anhuma, da je poslanik sa osanem rekao, nema posta onome ko ne donese nijet prije zore, a u drugom je vajetu po noći. Što znači da post počinje od kada? Od zore. Tako. Taj hadis prenosi kao riječ Hafse, prenosi se i meukufen i marfuan u jednoj i drugoj formi. I to je poznat kod islamskih učenjaka, znači da mora biti prije, osim Allahu dragi, ako ima olakšica poput dobrovnog posta i tako dalje, da čovjek može dobrovni post zanijeti u podne. Kad bi zanijeti u dobrovni post i postaje podne namaza i prije ikindije, ti si taj dan prije, pod uslovom da prije toga nisi šta. Činio ništa što pari post. A naravno, nemaš nagradu ti od zore. Čovjek nije ti pred ni cijeli dan skakao po općina, ne znam, tamo, lijevo, papiri nekakvi. I došao zimski period, ostalo još vasa do akšama. Kaže to. I za nijeti post. Ti imaš nagradu od momenta nijeta, a ne od zore. Jer ti nisi jeo zato živio što nisi stigao. I zato što nisi imao vremena, jer ćeš zakasniti predati papir i tako dalje. A nisi imao nijet šta, da? Pa od momenta, to je ispravo mišljenje, kad zanijetiš. Jedan ustao ujutru, rano se hurio, pripremio se toga dana, postiću danas radi Allaha i da dobijem nagradu. I ovaj drugi koji izušao ujutru, čeka jedva da naleti negdje pored Buregđinice, ali sve je bilo u trku, nije imao vremena. Ne možete imati istu nagradu nikako. Ali u osnovi nije treba šta za obavezni post, znači prije nastupa zore najkasnije. Dobro. Pa je u ovom hadisu, znači, da ne vredi post onome ko ne nijeti od zore, dokaz da zorom znači nastupa dan, a ne prije, a ne poslije toga. I mislimo na izlazak ili sunca ili kada se razdani, već je prije toga nastupilo. Naravno, ovdje ima jedan izuzetak da je poslanik, autor to nije spominjao ovdje, vjerojatno iz razloga da ne oduli sa komentarom ajeta. Došlo je kod imama Ebu Davuda u Sunenu i došlo je kod imama Ahmeda u Musnedu od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je poslanik sa osaname rekao u vjerodostojnom predanju, ko od vas čuje ezan, a u ruci mu posuda, neka ne spusta posudu dok ne napije se. Jel? Znači, ti si se hurio i ostalo. Ti uzeo vodu da ćeš piti kad muezin, Allahu ekber, Allahu ekber. I znaš da tačno muezin učini u vremenu kad nastupi zora. Tu je došao iznimka, došla olakšica u tom pogledu. Jer uzvišeni Allah nije nam u vjeri ništa teško propisao, želi da nam olakša, ne želi da nam oteža. Međutim, čovjek je ovo pio, popio, koliko je popio, i nakon toga sad da pije posle zore. Gotovo. Ti si uzeo svoju potrebu. Ali čovjek koji je, znači, jeo i nije uspio, znači, da se napije, ili mu ruci posuda popio pa nije dovršio i čuje ezan, može. Ali da on čuje ezan i on trči tamo negdje iz kuhinje, iz njenog boravka u kuhinju i traži po frižderu šta ima za pit, da nema. Kažemo, ako ezan se uči u vremenu pravom, znači sa nastupom zore, tada je završeno, nema konzumiranja ničega što kvari post. Pa je ovo došla olakšica. E sad, da li se misli ovdje, kaže se, on drži posudu, znači posuda mu je u ruci, ta iz koje želi piti, čaša je, šta pije. Ili to može biti negdje blizu njega i tako dalje, to bi sve bila tumačenja. Međutim, olakšica je došla samo u tom slučaju, a nije došla, znači, općenito. Čovjek prespavao i ustao, završio, i ljudi već uče dobu posle ezana, kaže, pa nisam pio vode, sam malo piću. Ne može piti. Ne može piti vodu. U tom vaktu nema, znači, zabranjeno konzumiranje vode.
Znači, post je ibadet koji ne vrijedi bez nijeta. I zakonodavac je ograničio post od zore do noći. Kako ćemo doći u nastavku ajeta. Thumme timu sijame ila lejl. Potom potpunite post do noći. Pa je jelo i piće dozvoljeno do zore. Smo spominjali zadnji put hadis, kada je objavljen ajet, dok ne budete mogli razlikovati crnu od bijele niti, ali nije spomenuto, nije objavljeno od zore. Pa su ashabi vezali konce za noge i gledaju jedan na jedno i bijeli i crni, i onda gledaju kada će moći razlikovati koji je kakav. Pa je onda objavljeno minel fajr od zore, pa su znali, ma ne cilja se to. Nije ciljano, stvarno nisu ciljani konci, nego se cilja se nešto drugo. A zašto se ovdje spominuti konci? Zato što kad zora nastupa, ona izlazi poput, ona nit, jel tako, izlazi iz zore, ona izbija polako i zato se poistovećuje s končićem. U protivnom, nije ciljano šta? Nije ciljano to spoljašnje, znači značenje. Pa je rekao, Ibn Abi Hatim je rekao, ili Adi Ibn Hatim, ashab, on je rekao poslaniku, s.a.v. u vezi s tim končićima, pa je rekao poslanik, s.a.v., kaže, ne, to je, kaže, noć, tama noći i bjelina dana. To je su tama noći i bjelina dana. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Thumma timmu siyama ila al-layl." Potom potpunite post do noći. Potom potpunite post do noći. Znači, do noći je zabranjeno činiti sve što kvari post. A nakon toga, naravno, osim putniku i bolesniku, oni su oslobođeni, ili tako, postaju. Ženi koja je u ciklusu i slično tome, kategorije koje znači oslobođene posta. Dobro. Ako bi čovjek namjerno prekinuo post Ramazana, bilo na bilo koji način, šta se veže za to prekidanje posta? Kazna da mora postiti 60 dana. Namjerno. Ano, kazna kakva? 60 dana da mora postiti. To je iskupnina. To je iskupnina. 60 dana. Čovjek koji prekine post jelom ili pićem ili intimnim odnosom, da li je dužan postiti 60 dana uzastopno? Nije dužan postiti 60 dana uzastopno, osim ako prekine intimni odnos sa, osim ako prekine post sa intimnim odnosom. Jelom i pićem, ko prekine post namjerno, nije dužan postiti 60 dana. Nego je dužan samo napostiti taj dan i dužan je svakako pokajati, jer učinio bi znači prestup. A neće postiti 60 dana. I to je stav imama Šafije i drugih učenjaka, i to je jače mišljenje. Jer je došlo u hadisu da je došao čovjek poslaniku, slavno kaže, Allahov poslaniče, kaže, upropašten sam, kaže, šta ti je? Kaže, imao sam intimni odnos sa ženom u Ramazanu. Pa moj poslanik spomenuo sam, možeš, kaže, posti 6 dana ili da se iskupi. Pa je poslanik obavezao ga na iskuplinu zato što je prekinuo sa intimnim odnosom. Dobro, ima drugi rivajet u kome se kaže, došao je čovjek, kaže, Allahov poslaniče, prekinuo sam post. Pa mu je rekao isto. Shodno tom rivajetu bio bi dužan da posti, kako god da prekine post, bio bi dužan da posti koliko? 60 dana.
Dobro. Radi li se ovdje o jednoj priči ili o dvije priče? O dvije. Predmet je razilaženje među učenjacima. Razišlo se u nama. Da li se radi o jednoj ili dvije priče? Oni koji kažu da se radi o dvije priče, oni kažu mora, kako god čovjek prekine post, mora iskupiti sa 60 dana posta. Ili tim redosledom, ako ne može ide dalje, doći on do toga. A oni koji kažu da je priča jedna, oni kažu ne, ovo je opća priča ili skraćena verzija priče, došlo da je prekinuo post, a u stvari u osnovi priče se navodi šta? Intimni odnos. Pa je tu razlika. Dobro, kako ćemo mi znati su li jedna ili dvije priče, a mi živimo 1400 i nešto godina poslije ovoga događaja. Naravno, prvo se vratimo na riječ učenjaka, što su govorili, kako su govorili. Ali bi, odakle su učenjaci mogli zaključiti, radili su jednoj priči ili dvije priče koji su živjeli 2, 3, 4, 5 stoljeća nakon poslanika sa osram. Jel nije velika razlika među 3 stoljeća nakon poslanika i 5 stoljeća u ovom pogledu, jel u redu, zaključivanja. Jer nijedni drugi to nisu doživjeli i do jedni i drugi došli isti rivajet. Jer ono sve što su imali prvaci od rivajeta, to imate i vi danas. Samo što su oni imali u glavama, a mi imamo u knjigama. Razlika je velika. Gledamo na ishodište hadisa. Na ishodište hadisa. Ko prenosi priču i kakav je lanac prenosilaca priče. Jer ako je priča došla od dva sahaba, sa dva različita lanca, postoji velika mogućnost da se radi o dvije različite šta? Priče. A ako je došla jednim rivajetom, e onda je to drugo. A ova je priča došla rivajetom Zuhrija, Muhammeda ibn Šihaba i Zuhrija, od Humejda ibn Abdurrahmana ibn Aufa, od Ebu Hureyre. To je njen lanac. I s tim lancem je došla ova priča. I nakon Zuhrija onda se oni što prenose se razilaze. Pa je znači ishodište priče šta? Jedno. Postoji li mogućnost da se priča odnesla dva puta, pa je prenio Ebu Hureyre, a od Ebu Hureyre tu priču dva puta prenio Humejd ibn Abdurrahman ibn Auf, i od njega prenio dva puta Muhammed ibn Šihabe Zuhri. To je teško. To je gotovo nevjerovatno. Ista dvije priče, istim lancima prenosilaca. Pa dok ima jedan lanac, jedno ishodište, i lanac ide jedno vrijeme, on ide sam, pa se nakon toga grana, znači riječ je o ravijama koji su prenijeli šta? Skraćeno, a nisu dvije priče. To je argument, dokaz jako onima koji kažu da je jedna priča. I prije da će biti da je tako. Jer čovjek koji je najveća zabrana u vrijeme postaje intimni odnos. Jer je došao od Isu, kaže poslanik, ostavlja, kaže, šehvete zbog mene u hadisi kudsi. Moj rob ostavlja šehvete zbog mene. Pa su islamski učenjaci s tim hadisom dokazivali da je čovjeku zabranjeno i da bi pokvario svoj post čak ako bi masturbirao. Suprotno riječima Ibn Hazma koji kaže da to ne kvari post. Uglavnom, radi se ovdje po svemu sudeći o jednoj priči koja je prenešena u skraćenoj i u, da kažemo, potpunoj formi. Pa bi mišljenje imama Šafije u ovom slučaju bilo meritornije. Međutim, ima kod malikijskih učenjaka je poznato kako god da prekineš treba da postiš šta? Dva. Znači, treba iskupnina. Jer nije čovjek uvijek, jer onaj čovjek kada je došao poslaniku, sam rekao, jesu u stanju posti, kaže, nisam u stanju posti. Jel' tako? Nego kažemo, da budemo precizniji, kažemo, potrebno je da se čovjek iskupi. Po mišljenju, jel' ti učenjaka. Tako da je tu, znači, razilaženje među pravnicima. Pa je ispravnije da je jedan rivajet skraćen, a drugi je opširniji koji ga pojašnjava. Dobro, oni se razilaze, isto učenjaci, rahimahumullahu ta'ala, da li treba i žena da se iskupi? Žena, ima li intimni odnos u Ramazanu, da li treba i žena da se iskupi kao muškarac? Pa su stava
Malik i Ebu Jusuf i hanefijski učenjaci da i ona treba da se iskupi kao muž. A Šafija kaže samo jedna iskupljena, bez obzira da li dobrovoljno bilo ili prisiljena. Kako je Šafija došao, rahimehullahu ta'ala, na ovu ideju da kaže samo jedna iskupljena, a oba dvoje su pročinili isti šta? Prestup, dobrovoljno. Pa kaže ovaj čovjek kada je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao da je tako, on je njemu rekao samo jedna, iskupi se. Nije nju spominjao nikako. A to je vakat i vrijeme kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad mu je, znači, dužnost da pojasni šta propis i da ne ostavi od propisa ništa šta. Jer poslanik nije propraćao pričao nejasnim riječima. Kaže nešto, ne, nisam ja to ciljao, ja sam ciljao nešto drugo. Nema toga. Zato su riječi poslanika jasne i Kur'an na jasnom arapskom jezikom i riječi poslanik dat mu je jezgrovit govor i onda on tebi kaže jedno, a cilja drugo. Gdje tu je jezgrovit govor? To je samo za onu elitu vrhunsku koja može tako razumjeti šta si Allah poslanik u tom momentu htio da kažeš. Po pitanju propisa, znači kada bi govorio poslanik, sam sveme, govorio je jasno da i svako razumije. I on je rekao tom čovjeku, iskupi se, ženu nikako ne spominje. Kaže, imam Šafija, šta? To je dovoljno, da je dovoljna jedna iskupljena. Naravno, imamo mišljenje kod islamskih učenjaka, i to se prepisuje imamu Ebu Hanifi, da je rekao, ako je ona dobrovoljno pristala to, ne, ako je prisiljena, onda bi trebala se iskupiti. Ako je prisiljena, ne treba se iskupljivati. A ako je bilo dobrovoljno, treba. I ovo je mišljenje jako. Ova podjela da se tiče prisile ili ne prisile, jel tako, pa i zaborava. Jer supružnici kad bi zaboravili da je Ramazan. Može se to desiti? Može. Rijetko, ali može. Ne može se isključiti. Znaš što prvi dan Ramazana, drugi, niko ne posti, on tekom godine nikad ne posti. Od Ramazana, od početka do kraja Ramazana i to je to. Prošlo mu 300 i ne znam, 30 dana ili manje od toga, nije nikako postio. I nakon toga dođe prvi dan posta, gotovo on je već u 10 sati, on se fata čaše, je li tako? Ili otvara već frižider i gleda šta ima u frižideru. Može se desiti. Iako neki učinjaci kažu to je teško. Može se desiti. Jeste teško, ali se može desiti. Za razliku od hrane i piće, ali tako može dešavati, je li tako, da čovjek kao onaj što je više puta jeo. Postio i jeo više puta. Pa pitao šeha, kaže, ja jeo, pa sam, kaže, zaboravio, pa jeo i pio. Pa sam, ali kaže, dobro, kaže, post je u potpuni post, kaže, ali sam ja i kaže, nakon toga opet zaboravio i opet sam jeo i pio. Kaže, ispravan ti je post. Kaže, jel problem je šeha što sam ja i treći put zaboravio i jeo. Postio on dobrovni post. Kaže, moj šeha, jeste opet je, kaže, post ispravan, ali kaže, nisti za post. Nije to... Ima li kakav drugi ibadet? Ima li sadaka? Ima li nešto drugo? Nije za tebe post. Koji tri puta može... Znači, tri puta sjedne, on se najede da ne može disati i napije se vode i kolač pojede i kahavu i sve i nakon toga sjedi šta da? Da posti. Vidi, ima li kakav dobro ibadet druge vrste? To je za tebe preče. Pa je ovo mišljenje koga je odabrao Suhnun ibn Sa'id al-Maliki, veliki malikijski učenjak, rahimahullahu ta'ala, i pripisuje se Ebu Hanifi, odabrali su ga mnogi savremeni učenjaci, ima svoje mjesto. Da je razlika između žene koja je prisiljena ili zaboravila i one koja je to dobrovoljno uradila, svjesna da je razlika, pa bi se u tom slučaju trebali iskupiti jedno i drugo. Pa čovjek koji bi čak imao i intimni odnos u Ramazanu i zaborava, znači to je isto kao jelo i piće. Isto kao jelo i piće. Šta znači to? Nastavi post. Nastavi post i nije dužan da se iskupljuje, niti da napašta. Čovjek koji jede i pije dužan da napusti iz zaborava, naravno. Tako i ovo isto. Znači, to je stav Malika i Lejsa, Ozaje i drugi učenjaka. Uprostite, Malika i Lejsa kažu da je dužan se iskupi, a prethodno mišljenje zastupaju Šafija i Buhanife i Ishak i drugi učenjaci.
Dobro. Čovjek jede i zaborava. Jede i zaborava. I smatra da je time prekinuo post. Potom ima intimni odnos sa ženom. Dužan je samo da napusti jedan dan. Ima onih specijalaca koji u Ramazanu šta radi, on se prvo najede, jel tako da kaže, da jelom da prekine post, da ne bio dužan šta da se iskupi. Jedan dan posti nekad tamo u zimi, jel tako, u decembru, kad je kraće, jednostavno. To je pokušaj prevare šerijata i vjere. Time on nije skinuo odgovornost. On nije time skinuo odgovornost, jer ovdje ima i hurmet Ramazana. To se može desiti čovjeku zaborava. Prisila i slično tome, ali ne može biti da on pokušava, ali tako da slušao onog jednog šijskog učenjaka, kaže kad čovjek želi, kad mu je vruće u Ramazanu, ne može postiti, kaže neka putuje iz grada u grad. Premješta se, ali tako, dođeš 2-3 dana, osjedneš u Sarajevu, pa malo do Mostara, pa vratiš se gore negdje do Brčkog, hodaš po Ramazan, to ti je puno zamornije nego da sjediš i da postiš. Pokušaj prevare. Dobro. Čovjek koji jede ili pije i zaborava, njegov post je potpun. Zato što je poslanik rekao sa osanom u hadisu, ako postač jede ili pije i zaborava, to je, kaže, Allahov rizk kojim ga je obskrbio, nije dužan napaštati i neka upotpuni svoj post, Allah ga je nahranio, ne pojio. Ovako je zabilježio imam Darekutni u svome sunenu i kaže za ovu predaju da je vjerodostojna. Ima i hadis kod Buhari i kod Muslima. Što smo spomenuli predaju? Evo sad ćemo, ima rivajet kod Buhari i kod Muslima. Kaže se, a ko zaboravi pa jede ili pije, neka upotpuni post, toga je Allah nahranio i napojio. Kakva je razlika među ovoga rivajeta i prethodnog? Nema. Risk, fino. Prvom se kaže ne mora napaštati i ne mora, to je, znači post bio potpuno ispravan. Ne mora napaštati. A ovdje nije, ovdje kaže neka u potpuni post, Allah ga je nahranio i napojio. A postoji mogućnost da napusti? Postoji. Međutim, ovaj rivajet kod Darekutnija je pojasnio da nema ništa, nikakvi obaveza, nema ni sankcija, nego samo nastavi svoj post. Kaže Ebu Bekr el-Esrem, kaže, čuo sam Ebu Abdillaha da je pitan o, ko je Ebu Abdillah? Imam Ahmed. Kad se kaže Ebu Abdillah u fikhu, iako je Imam Ahmed, braćo, bio više muhadis nego fakih. I Imam Ahmed, njegov mezheb uopće nije nastao kao mezheb drugi učenjaka. On je kasnije, posle imama Ahmeda, došao je. Imam Ahmed je više bio muhadis nego što je bio fakih. Kada kaže, mi moramo znati da ponekad imaju imena, spomene se ime i ne znamo ko je Ebu Abdillah. Kaže Abdullah. U rivajetu se kaže Abdullah. Od ashaba imamo 300 ljudi koji zove Abdullah. 300 njih. I kaže, prenosi Abdullah od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Moramo gledati ko kaže Abdullah. Pa ako kaže Nafija, znači to je Ibn Omar. Ako kaže Alkama, to je Ibn Mas'ud. A kaže Muhammed Ibn Šuaib, to je Ibn Amr, Abdullah Ibn Amr. Ako kaže, ne znam, Ikrima, to je Ibn Abbas. Ako kaže Urva ili njegov sin Hišam, to je Abdullah Ibn Zubeir. Moraš gledati ko je taj ko je rekao je Abdullah. I odmah znaš o kome se radi.
Iako se najčešće spominje za Ibn Mesuda. Najčešće za Ibn Mesuda se kaže Abdullah. Znači ne spominje se Abdullah Ibn Mesud, nego Abdullah. Ko je taj od ashaba, ko je to rekao? Praća se na onoga, ko je to šta? Ko je kazao? Ko je kazao? Pa ovdje kaže Al-Esrem, rahimahullahu ta'ala, kaže, rekao je Ebu Abdillah, upitan je o propisu čovjeka koji jede, propisu posta čovjeka koji jede iz zaborava u Ramazanu, kaže, nije dužan, nema nikakvih sankcija, nema nikakvih obaveza, znači, post mu je ispravan zbog hadisa Ebu Hurere koga smo citirali. Zbog hadisa Ebu Hurere koga smo citirali. Pa bi njegov post, znači, bio u tom slučaju validan. Kaže, Ibn Munzir kaže, post mu je validan. Zašto mu je post validan? Zato što je poslanik rekao neka upotpuni post. Znači, ako posti do noći, on će upotpuniti post. A potpun post ne treba šta? Ništa. To je taj jezgrovit govor. Sad ti na post, ti potpun. Živio, je li post potpun ili nepotpun? Ako kažeš nepotpun, rekao suprotno hadisu. Jer post kaže neka, jer kaže se, ha, da je rekao neka dovrši post, to je neka ne upotpuni. Znači, do noći kad posti, on je upotpunio post. Kako ćeš ga nakon toga obavezivati na nešto što je potpuno, da to šta? Da to nadomjesti, nadoknadi i tako dalje. Nema toga. Pa je, znači, ono što je nadomješteno i što je potpuno ne treba, znači, više upotpunjavati. Za razliku od onoga čovjeka koji bi to, koji smo govorili, jeo i pio i potom imao intimni odnos sa ženom, morao bi se iskupiti po mišljenju apsolutne većine islamskih učenjaka. Upotpuniti post do noći. Dobro. Nastavit ćemo naredu predanju Allahu Teala nam sali vam. Ala alihi sallam. Allahu.